Ukoliko se pitate šta je to što mi izaziva reakciju na koži, prva stvar koju morate uzeti u obzir jeste vaš gastrointestinalni trakt, odnosno vaša crijeva. Zašto? Zato što u crijevima imamo sorte bakterija koje generalno stimulišu inflamatorne reakcije na nivou kože. Također bitna stvar je primarno da gljivična infekcija i to Candida albicans u sistemu pravi inflamatornu reakciju i izaziva kožna oboljenja poput atopijskog dermatitisa, ekcema, psorijaze itd. Također, šta je bitna stvar jeste da imate kvalitetan nivo digestivnih enzima, probavnih enzima i HCL-a, odnosno hidroklorične kiseline. Ove dvije substance su jako bitne za probavu hrane. Ukoliko hrana ostaje prevelika, neprovarena, ona sama po sebi biva alergena, što znači da stimuliše inflamatornu reakciju. Znači, ukoliko želite da riješite svoj problem, prvo morate da pogledate u vaša crijeva.